أعلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Na našem prvom predavanju smo govorili o bismili, o riječima u kojima Allah subhanahu wa ta'ala kaže u prijevodu: u ime Allaha svemilosnog, samilosnog. Bismillahirrahmanirrahim. Znači, u ime Allaha svemilosnog, samilosnog, otpočinjem određeno djelo. U svakom dijelu traži pomoć od Allaha subhanahu wa ta'ala. Prenosi se da su ashabi poslanika alejhi salam tražili pomoć od Allaha čak u vezanju šnjura svoje obuće. Zbog toga je bitno da čovjek uvijek ima na umu Allaha subhanahu wa ta'ala. Da njegovo srce uvijek bude vezano za Allaha subhanahu wa ta'ala. Da mu Allah uvijek bude na umu. Da ga spomene kad god neko djelo hoće da radi. Taj insan je zakir Allaha. To je pravi čovjek koji spominje Allaha subhanahu wa ta'ala. U svakom momentu, u svakoj situaciji. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u prvom ajtu Fatihe: Elhamdulillahi rabbil alamin. Hvala Allahu, gospodaru svjetova. Elhamdulillahi je imenska rečenica u arapskom jeziku. Zašto je Allah opočeo Fatihu imenskom rečenicom, a ne glagolskom rečenicom? Kažu mu fesiri, zato što imenska rečenica upućuje na stabilnost, na stanje koje se ne može promijeniti. Allah subhanahu wa ta'ala, njemu pripada hvala i to se ne može promijeniti. Svejedno, hvali li ga njegova stvorenja, hvalila ga njegova stvorenja ili ne, Allah subhanahu wa ta'ala je hvaljen. Elhamdulillahi rabbil alamin. Ova određeni član, el, u riječima elhamdu, obuhvata svaku vrstu pohvale Allahu subhanahu wa ta'ala. Zamislite ovu korist. Da u arabskom jeziku ovo el označava svaku vrstu pohvale, zahvale Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači, jedan od prevoda ovog prvog ajeta Fatihe je bio: svaka vrsta pohvale i zahvale pripada Allahu subhanahu wa ta'ala. Tu fajdu i tu korist uzimamo iz ovog određenog člana el. Elhamdulillahi rabbil alamin. Šta je to elhamd na arapskom jeziku? Elhamd na arapskom jeziku bi bila pohvala na bosanskom. Na arapskom se zahvala kaže ešukr. Ima razlika među pohvale i zahvale. Zahvala biva kad ti neko učini neko djelo. Neko ti pomogne u nečemu, ti mu zahvališ. Ali pohvala je kada nekog pohvališ, a on to zaslužuje, a nije te tebe ništa od njega lijepo dogodilo. Znači, nekog pohvališ. Imamo treće stanje, a to je medh ili kompliment. To je situacija kada nekoga pohvališ, a možda to zaslužuje, a možda ne zaslužuje. Allah subhanahu wa ta'ala kada sebe kaže elhamd, elhamdulillahi, kaže svojim robovima: o moji robovi, recite elhamdulillah, pohvalite me. Allah subhanahu wa ta'ala voli da ga njegovi robovi hvale. I sam sebe je pohvalio ovom ajetu. I zbog toga treba svaki čovjek da hvali svog gospodara, koji mu podario sve te blagodati u kojima uživa. Onom kojom podario oči, ruke i noge i sve što je na svijetu ima, taj zaslužuje da bude hvaljen. Zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Elhamdulillahi rabbil alamin. Hvala Allahu, gospodaru svjetova. Hvala Allahu i nikom drugom. Niko drugi ne zaslužuje da bude pohvaljen mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Imam Ibn Džauzi u svojoj jednoj knjizi, kada je raspravljao o zahvali i pohvali, kaže svaka blagodat od nas iziskuje zahvalu Allahu subhanahu wa ta'ala. Kad ti Allah nešto podari, treba da kaže alhamdulillah. Kaže, kad zahvališ Allahu na toj blagodati, to je također blagodat. Ta tvoja zahvala
je blagodat da te Allah uputio i podario ti iman s kojim zahvaljuješ svom gospodaru na toj blagodati koji te podario. Pa kaže imam Ibn Džauzi, onda shvatim, kaže, da iz tog kruga zahvale Allah subhanahu wa ta'ala ne mogu izaći. I ne može nikada doći situacija da čovjek kaže, e, ja sam sada u situaciji da mi Allah nije podario ništa, ja ću ga pohvaliti sam od sebe. To je nemoguće. Mi uživamo svake sekunde desetine blagodati Allah subhanahu wa ta'ala. Dišemo, srce nam radi, krv nam u venama teče. Sve su blagodati Allah subhanahu wa ta'ala. Da li smo zahvalili dovoljno Allahu subhanahu wa ta'ala? Da li možemo zahvaliti Allahu na blagodati koje je podario? Ne možemo. A se moramo truditi da zahvalimo svom gospodaru na blagodatima koje je podario. I da ga pohvalimo, da kažem tako, da ne očekuješ uvijek da ti Allah da nešto, pa da kažeš ja ću ti podariti, ja ću te pohvaliti gospodaru moj. Da se ne ponašaš prema Allahu subhanahu wa ta'ala kao prema vatrogascima ili prema hitnoj pomoći. Da zovneš samo kad treba pomoć. Mnogi ljudi se odnose prema Allahu tako. Kada ima problem, zove Allaha. Kad se problem riješi, više ne obraća se Allahu subhanahu wa ta'ala. Nemoj tako. Obrati se svom gospodaru u svakom momentu. Nemoj zaboravati na njega. Nemoj se sjećati Allaha samo kad ti je teško. Ko se Allaha sjeti kada mu je lagano, Allah će mu pomoći kada bude teško. Veličaj svog gospodara u svakoj situaciji. Nemoj samo raditi protu uslugu. Bude ti onaj prvi ko će pohvaliti, zahvaliti svom gospodaru koji mu je podario ono što mu je podario od zdravlja i od vjere i imana, što je najveća blagodat koju je Allah subhanahu wa ta'ala nama vjernicima podario. Ništa draže i ništa vrijednije ne možeš dobiti od Allaha. Od ovog imana koji imaš u svom srcu. Pogledaj šta ljudi robuju. Kamenju, drveću, robuju svemu živom i mrtvom. Tebe Allah počastio, izabrao te među ti ljudi, podario ti iman. Budi zahvalan rob. Allah voli zahvalne. Rabbul alemin. Elhamdulillahi rabbil alemin. Gospodar svjetova. Gospodar je onaj u čijoj ruci je i vlast, i moć, i upravljanje svim na dunjaluku. To je Allah subhanahu wa ta'ala. I Allah subhanahu wa ta'ala je jedini za koga možemo da kažemo on je gospodar. Svi ostali, ako kažemo da su gospodari, moramo da kažemo čega su oni gospodari. Gospodar kuće, gospodar auta, gospodar žene i tako dalje. Ali ne može biti samo gospodar. Samo Allah je Ar-Rab, jedan i jedini. Niko drugi mimo njega. El alemin, svjetovi. Šta su to svjetovi? Kažu učenjaci, mi znamo za svijet ljudi, znamo za svijet džina, za svijet meleka. Svi ti svjetovi, svijet je sve što je mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači, vrlo jednostavno. Sve što je mimo Allaha su svjetovi. E sve što postoji mimo Allaha, svega toga je vlasnik Allaha subhanahu wa ta'ala. Iz ovog se može vidjeti kolika je vlast Allaha subhanahu wa ta'ala, koji je pored te sve svoje vlasti prema svim robovima milostiv. I kaže mu bismili, ja sam baš gospodar svemilosni i samilosni. Nemojte me se bojati, ja vas volim. Iako sam vladar svega, svih tih svjetova, sve je moje. I pored toga, ja volim ljude. Volim svoje iskrene robove. Milostiv sam prema njima. Pogledamo samo ljude kojima Allah podari nešto od dunjalka kako se uzohole. Niti kome daju išta, ne žele pomoći nikome i uzohole se, a nemaju mrvicu jednog dunjaluka. Zato kada shvatiš koliko je veličanstven tvoj gospodar i koliko je povijest te svoje veličanstvenosti, blag i milostiv, onda shvatiš veličinu Allaha subhanahu wa ta'ala. Nadam se da smo kroz ovo naše kratko druženje približili neka od značenja prva dva ajeta iz Fatihe, riječi Bismillahirrahmanirrahim i Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Nadam se da ćemo danas, kada smo čuli ove riječi, kada stanemo namaz, sjetiti se ti riječi, sjetiti se našeg gospodara, njegove veličanstvenosti,
njegove milosti i onoga što zaslužuje od nas, svojih robova, kada je u pitanju pohvala i zahvala. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da budemo njegovi zahvalni robovi na ovom svijetu i da nas uvede u dženet na onom svijetu. Subhaneke Allahumma hamdik, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke wa atubu ilejk. ودمتم رقيا علام الرجال صناع الحياة أزالوا ثباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة وصاروا بذاتي نشيد الحياة تركنا وعادت قوانا بعزم الأبات وعادت قوانا بعزم الأبات